Manifestacija za blizance povodom Dana blizanaca bit će priređena sutra u zgradi rektorata Univerziteta u Novom Sadu u organizaciji Centra za behavioralnu genetiku Filozofskog fakulteta i Novosadskog univerziteta. Sutra nas u rektoratu očekuje i zabavni i edukativni program za decu, blizance i za njihove roditelje, kao i za odrasle blizance. Tako da će, pored seminara za roditelje, kako da odgajaju svoju decu blizance, da budu jedinstvene osobe, biti i obuka za učešću u istraživanju. A za najmlađe smo pripremili predstavu u saradnji sa Dečijim pozorištem iz Subotice. Biće odigrana predstava Bilo dva puta u jednom kraljevstvu i biće bogat zabavni program kao i pokloni za samu decu blizance. Cilj osnivanja Centra za behavioralnu genetiku je, pojasnila je Sadiković, sprovođenje blizanačke studije, to jest istraživanja na parovima blizanaca, jednojajčanim i dvojajčanim, kako bi se došlo do jasnih saznanja o efektima sredinskih i genetskih faktora, kao i njihove interakcije, na razvoj i formiranje osobina ličnosti, inteligencije i drugih psiholoških i fizioloških karakteristika. Često pitanje da li, na primjer, deca treba da idu u isti razred i tako dalje. Mislim, istraživanja pokazuju da za to nema nikakvih prepreka. Ono što je važno jeste da zaista se usmere roditelji na svako dete pojedinačno, dakle da neguju neke njegove pojedinačne osobine, specifičnosti, jer se često dešava i u kući i u školi da nekako jako lako, pogotovo kada su u pitanju jednojajčani blizanci koji su fizički identični, okolina kreće da ih oslovljava u množini, nekako vi ili sestre ili braća, gde se na neki način gubi taj njihov deo identiteta, jer zaista svaka osoba jeste jedinstvena i to treba negde negovati. Centar za behavioralnu genetiku osnovan je 2013. godine na Filozofskom fakultetu u Novom Sadu i trenutno predstavlja jedini centar u Srbiji koji se bavi naučno-istraživačkim radom u oblasti behavioralne genetike. Naš tim je multidisciplinaran, tako da pored psihologa i psihološkinja u istraživanju učestvuju i kolege s medicinskog fakulteta, sa odseka i za pedijatriju, ali i za molekularnu genetiku, tako da zaista pokušamo na više nivoa da pristupimo svim fenomenima, dakle od tih, da kažem, genskih osnova do nekih ponašanja. Ono što je plan jeste da mi imamo personalizovan pristup svakom blizancu, tako da će naše lekarke koje su pedijatrice zaista pratiti tu decu kroz razvoj i na neki način će deca imati svog ličnog lekara. Odrasli blizanci kao i roditelji dece blizanaca, ukoliko žele da učestvuju u ovom istraživanju, mogu da se prijave online putem registra blizanaca ovog centra.